Područni centar Poreske uprave Bijeljina zadovoljen je naplaćenim porezima u prvih 9 mjeseci ove godine. Naplaćeno je oko 82% od planiranih naplata, a protiv 3450 lica podnijeta je prijava za prinudnu naplatu. Ova lica Poreskoj upravi duguju nešto manje od 9 miliona maraka, a potpisani su sporazumi sa 97 lica o reprogramu duga, koji iznosi preko 7 miliona maraka. Mi smo, znači, za prvih 9 mjeseci prikupili negdje 110 miliona maraka kad su u pitanju doprinosi na lična primanja, a isto tako smo paralelno, znači, sa onim redovnim našim aktivnostima oko naplate izdavali opomene za one nedisciplinovane poreske obveznike. Izdali smo u ovom izvještajnom periodu blizu 5000 opomena, kako preduzetnicima, tako i pravnim licima, i taj veliki broj opomena je dao svoje efekte da ljudi i što kaže preduzetnici i pravna lica u tom dobrovoljnom, kako ga mi zovemo, ostavljenom roku uplate. Prošle godine ovaj centar pokrenuo je 6051 predmet prinudne naplate poreza u ukupnom iznosu od 12,5 miliona maraka, što pokazuje da se ove godine mnogo bolje radilo. Činjenica je da ima mnogo problema, da ima firmi koje su nelikvidne, koje nisu solventne. Mi pokušavamo, koliko nama zakonske mogućnosti dozvoljavaju, da damo šansu privrednicima da ne idemo u one, da tako kažem, surove mjere prinudne naplate, ali normalno propisi su propisi, mi moramo da radimo u skladu sa Zakonom o poreskom postupku, i mi smo u ovom periodu i pokrenuli preko 3000 postupaka prinudne naplate. Inspektori Poreske uprave striktno primjenjuju novi zakon o izdavanju fiskalnih računa i po riječima Vulovića ovaj zakon će se u većini slučajeva morati primjenjivati. Mi smo i kroz medije pokušali, kroz naša saopštenja za javnost i nekim direktnim učešćem na poziv Privredne komore udruženja preduzetnika da još jednom se približimo našim obveznicima i da im skrenemo pažnju da se fiskalni računi, govorim za sve vrste djelatnosti, moraju izdavati, da se financijska disciplina mora popraviti uprkos svim ovim nedaćama o kojima se govorim. Do kraja godine iz područne jedinice očekuju još bolju naplatu potraživanja, a pozivaju sve organe, kako državne, tako i lokalne, da pomognu u što boljoj realizaciji ovog posla.